Pod međugradskim, odnosno međumesnim prevozom studenta podrazumeva se prevoz studenta između naseljenih mesta, dve opštine, opštine i grada ili dva grada. Prigradske linije se ne regresiraju. Pravo da konkurišu imaju studenti koji su stanovnici grada Subotice koji svakodnevno putuju u međugradskom, odnosno međumesnom saobraćaju, koji nisu korisnici usluge smeštaja u studentskim centrima, školuju se na teret budžeta Republike Srbije, prvi put upisuju godinu studije na teret budžeta, nisu korisnici stipendije i kredita. Ukoliko student prijavi da svakodnevno putuje na relaciji duže od 100 km u jednom pravcu, neophodno je da se prilikom konkurisanja dostavi kopija mesečne karte na ime studenta za navedenu relaciju. Zahtevi za regresiranje mesečnih karata predaju se u služni centar gradske kuće. Trg Slobode broj 1 svakog dana do 11. februara 2022. godine od 9 do 14 časova. Sve informacije o uslovima konkursa i potrebnoj dokumentaciji mogu se dobiti pozivanjem broja 024 626 928.